Pozdje svima, radimo mnogougao. Koliko dijagonala ima mnogougao za koji važi da je razmera broja stranica i broj dijagonala koje odgovaraju istom temenu 5 prema 2? Dakle, koliko dijagonala ima mnogougao? U pitanju je ukupan broj dijagonala, pa to obeležavamo sa dn veliko. Treba da odredimo ukupan broj dijagonala, a data nam je razmera između broja stranica, što obeležavamo sa n, i broja dijagonala koje odgovaraju istom temenu. Dakle, to je malo dn. I razmera je 5 prema 2. Odavde iz ove proporcije imamo da je, dakle, spolješnji sa spolješnji, unutrašnji sa unutrašnjim, pa će biti da je 2 puta n jednako 5 puta malo dn. S obzirom da je malo dn, po formuli u stvari n minus 3, to možemo ovdje da zamenimo, pa ćemo imati da je 2 puta n jednako 5 puta u zagradi n minus 3. Odnosno 2n će biti jednako, ovdje ova petica množi i jedan i drugi broj u okviru zagrade, pa će biti 5 puta n minus 5 puta 3 je 15. I sad možemo poznate na jednu i nepoznate na drugu stranu, pa ćemo ovo 5n prebaciti na ovu stranu. Kad menjamo sa jedne na drugu stranu, onda menjamo i znak, pa će biti minus 5n, da je jednako, ovdje ostaje minus 15. 2n minus 5n je minus 3n, da je jednako minus 15. I odavde dobijamo da je n jednako minus 15 kroz minus 3. Odnosno, sledi da je n jednako 5. Dakle, minus i minus daju plus i 15 podijeljeno sa 3 je 5. Odredili smo koliko iznosi broj stranica, dakle u pitanju je petougao i sad nam treba samo ukupan broj dijagonala. Formula za ukupan broj dijagonala je dn je jednako n puta n minus 3 pa kroz 2. I odavde će slediti da je d5 jednako 5 puta u zagradi 5 minus 3 pa kroz 2. Odnosno sledi da je d5 jednako 5 puta 5 minus 3 je 2 pa kroz 2. 2 i 2 se skrati i odavde sledi da je ukupan broj dijagonala petougla jednak 5. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!